svakodnevno odlazak na treninge, ulazak u bazen, izlazak iz bazena, bez obzira na vremenske uslove, bez obzira na neke druge poteškoće s kojima se srećemo. Da, ovo je meni prvo takmičenje uopšte i zato mi je izuzetno drago jer sam učestvovao uopšte na takmičenju, a medalja je došla kao rezultat napornih treninga. Klub Delfin postoji od 2009. godine, od kada je 120 dece sa invaliditetom naučilo da pliva. Ove godine došle su i prve medalje, a naredne godine očekuju duplo više priznanja. Ja očekujem da će da se broj ovakvih šampiona u narednom periodu za naredno takmičenje duplirati. Naravno, to zavisi od toga da li će grad pomagati makar u ovoj meri u kojoj je sad pomagao. Do sada je Delfin od grada dobio finansijsku pomoć i termine na bazenu, ističu u ovom klubu, i očekuju da će grad nastaviti da podržava uspešne sportiste. Katarina Simić i Natalija Jovanović, omladina Jazasa.